Upravni odbor Alumine samo dan prije isteka roka o žalbi otkazao je saradnju advokatskom timu saopštenjem da ne treba da ulažu žalbu na sudsku presudu, a dan nakon toga su tekst njihove žalbe poslali samo sa drugim memorandumom. Risto Kojić advokat objasnjuje razloge koje je saopštila Alumina kada im je uručila otkaz. Mi smo nešto uočili, pa smo im, da ne bi dalje raspravljali, uskratili punomoć do dalje. U daljim interpretacijama, govorim o budućem vremenu nakon ovoga saopštenja, ovo primjećivanje se pretvorilo u tome da postoje saznanja o takozvanim neprofesionalnim kontaktima sa suprotnom strankom. Upravo takva sintagma je upotrebna. Današnje obraćanje je bila prilika da se javnosti u Republici Srpskoj iznese istina o ovom slučaju, ističući da su u advokatskoj kancelariji radili profesionalno i odgovorno, a pojašnjavajući sve okolnosti koje su dovele do ovakvog stanja. Kojić ističe da se stanje mora posmatrati do 12. aprila, kada je donijeto rješenje o izvršenju i periodu nakon toga. Mi jednostavno nismo ovlašteni da učestvujemo u pregovorima. Nama niko ne može ni da prenese svoj mandat. Da mi obavimo nešto, zašto je po Ustavu i zakonu nadležan neko drugi. Mi nećemo u tome da učestvujemo i stavili smo to do znanja prvog dana. Razlog otkazivanja ovom ekspertskom timu i dovođenje nekih drugih vide prevashodno u činjenici da je od njih traženo da naprave sporazum sa Pavgordom, iako oni nisu za to ovlašteni. Drugi pravni tim sa drugačijim shvatanjima, sa drugačijim principima, a možda i sa drugačijim namjerama. Naravno, ne može niko ništa tvrditi sa pouzdanom tačnošću. Ali jedno je tačno. Svi ugovori o zalozi koji danas opterećuju Aluminu su sačinjeni u advokatskoj kancelariji. Karanović Nikolić, odnosno u predstavništvu te kancelarije u Banja Luci. Sve naše poslove smo radili krajnje profesionalno. Dakle, doista začuđuje činjenica da se pored ovakvog rezultata, a postoji izvještaj nadležnih organa koji su nas duboko hvalili i tako dalje, angažuju neke druge advokatske kancelarije koje su ranije bile umiješane u sačinjavanje ugovora o zalogama, dakle i stvaranja ovog spora koga mi danas imamo. Nas zabrinjuje činjenica, dakle, da neko govori o blokadi računa, o štetama dnevnim od 3 miliona, o mogućnosti postojanja ekološke katastrofe, a da se nama izričito napiše vi ne smijete ulagati prigovor. Kada je dosadašnji rad advokatskog tima u pitanju, bilo je velikih pritisaka tokom njihovog rada, prevashodno od strane potražioca, no i ostalih zainteresovanih strana, no oni nisu podlegli tome. Bilo je pritisaka sa svih strana. Iz onog što mi zovemo država, Pavgord ima legalno i legitimno pravo da vrši pritiske da ostvari svoj interes. Tomu niko ne osporava. Da li je to pravo osnovano ili nije, ja mu na tom ne zamjeram, niti bilo kod nas može da mu zamjera. On se dakle boli i zalaže za svoj interes. Ja sam imao jedan sastanak, ali nakon toga sam i prije toga sam obavijestio pravni tim i odbio sam da razgovaram na bilo kakav način o stvarima za koje nisam nadležan, jer sam smatrao da on ima angažovane svoje advokatske kancelarije, iako njegove advokatske kancelarije ili nečije druge, imaju bilo šta da rade, oni će to dostaviti u pisanoj formi. Šta će novi advokatski tim postići, ostaje samo da se nagađa razlog zašto je angažovana baš ova kancelarija, koja je umješana i u sve ranije dogovore Alumine, Ukibanke te Pavgorda. Znači da će neko da dođe do nečega što mu po našem dubokom uvjerenju ne pripada.
Znate, mnogo je čistije ovaj spor pravno dovesti do kraja, pa kakva god da bude odluka, nego se igrati sa ovim stvarima u ovakvim fazama. Ali kažem, nije u našoj nadležnosti da mi govorimo o poravnanju. Jer ja imam potpuno negativan stav prema tome. I imao sam ga, imat ću ga i u budući, bez obzira na sve ovo što su međuvremenu dešavali. Iza nas je ostala ogromna i ostaće dokumentacija. Svaki razgovor postoji koji je, dakle, očuvan. U javnosti se špekuliše i o naplati duplih advokatskih tarifa advokatske kancelarije od Alumine, što iz ovog tima demantuju. Nego tri advokatske kancelarije, jedan isti honorar, dijele na tri jednaka dijela. Pa molim vas, vidite kako se, ako tako razmišljamo, odosmo u sofizam. Onda je sve moguće, kao da smo mi nekoga ovdje čerupali, a mi smo u stvari radili naučne radove. Ovaj advokatski tim do sada je imao 38 predmeta u Alumini, od toga riješio 14, a sve u korist Alumine, i ukupna vrijednost potraživanja je 28 miliona maraka, pa iz advokatskog tima time još jednom upućuju čuđenje ovakvom odlukom Alumine.